Izvolite, dame i gospodo, reči su kojima Vlado Georgijev poziva beogradsku publiku na koncerte u Velikoj dvorani Sava centra u nedelju 24. i ponedeljak 25. decembra. Nastupi popularnog pop pevača, kompozitora, kantautora, boema, karakteristični po odličnoj atmosferi i akustičnim partijama Georgijeva, uvek se sa nestrpljenjem očekuju, posebno kada je to u sali koja publici može da pruži izvesnu intimnost doživljaja. Vlado Georgijev za naredne nedelje najavljuje i predstavljanje novih pesama i spotova. Prva je numera Tebe žedan, a nešto od toga će premijerno sigurno biti izvedena i u Sava centru. Koncerti počinju od 20 sati. Od 25. do 28. decembra u okviru manifestacije Beogradska zima na Trgu Republike će biti održani muzički dani kao uvertire u veliku koncertnu proslavu Nove godine. Svi ljubitelji dobrog zvuka pronaći će ponešto za sebe u bogatom četvorodnevnom programu podeljenom na četiri tematske celine – rock, hip-hop, elektro i pop. Četvrto zimsko raspustilište počeće 25. decembra kao i uvek programima za decu koji su besplatni, a broj učesnika u okviru programa nije ograničen. Manifestacija kulture i obrazovanja dece raspustilište je svojevrstan događaj u kom su deca istovremeno proizvođači i korisnici kulture. Već 34 godine raspustilište koristi model Pokaži mi kako pa ću znati i primenjuje najmodernije svetske metode u obrazovanju dece od 4 do 14 godina. Posebnost raspustilišta ogleda se u jedinstvenosti mesta, vremena i radnje, čime se svakom detetu pruža mogućnost lične odluke o učešću na istovremeno ponuđenim muzičkim, filmskim, dramskim, sportskim, likovnim programima, kao i programima iz ekologije i psihologije, promovišući zdrave stilove života. U utorak 26. decembra o 19. sati u Domu omladine Beograda biće održan četvrti festival savremenog eksperimentalnog filma Rez. Četvrto izdanje festivala pod nazivom Svetlosne razglednice predstavit će veliki deo opusa autorke Ane Hušman, koja sa hrvatske umetničke scene donosi jedan od danas najzapaženijih i istrajnih glasova eksperimentalnog filma u postjugoslovenskom kulturnom prostoru. Pored Ane Hušman, koja je u fokusu ove godine, prikazat će se i najnoviji radovi Ivana Faktora, Borisa Poljaka i Vladislava Kneževića i time napraviti kratak i žustav presek savremenog eksperimentalnog filma iz Hrvatske. Ulaz na projekcije je besplatan. Turistička organizacija opštine Inđija za najmlađe mališane sa teritorije opštine Inđija i ove godine pripremila je bogat sadržaj. Od 26. decembra počinju interesantni sadržaj za mališane. Više o tome Maja Bošnjak, direktorica Turističke organizacije opštine Inđija. Pored klizališta koje će zasigurno obradovati sve mališane ove naše opštine, za njih je organizovan trodnevni zabavni program u centru grada na trgu kod pošte koji počinje utorak 26. i on će obuhvatiti različite sadržaje. Biće otvoren nastupom jednog interesantnog dečijeg hora, potom slede dečije predstave, svakoga dana druženje sa Deda Mrazom, kao i naravno karakterističan novogodišnji ambijent sa fotografijom, teljom, jelkom, irvasima i tako dalje, pokazalo se kao omiljeno mesto za fotografisanje mališana u ovom delu godine.